أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže u časnoj knjizi: Allahove džamije grade i uzdržavaju oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju i koji namaz obavljaju i koji zekijat daju i koji se nikog osim Allaha ne boje, oni su, nadati se je, na pravome putu. Sura At-Tauba, 18. ajet. Uthman ibn Affan prenosi hadis da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: onome ko radi Allaha sagradi džamiju, Allah će sagraditi dvorac u džennetu. Hadis bilježi Imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: vjerniku se od njegovih dijela poslije smrti priključuju znanje koje je širio, dobro dijete koje je ostavio, mushaf koji je dao u nasljedstvo, džamija koju je sagradio, kuća za putnika namjernika koju je sagradio, voda koju je doveo ili sadaka koju je dao iz svoga imetka u toku svoga zdravlja i u toku svoga života da se raspodijeli poslije njegove smrti. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko u ime Allaha sagradi džamiju, bila ona velika ili mala, Allah će njemu sagraditi dvorac u džennetu. Hadis bilježi Imam Tirmizi. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko učestvuje u gradnji džamije onoliko koliko je potrebno da se napravi gnjezdo vrapca ili manje, Allah dželešanuhu će mu sagraditi dvorac u džennetu. Hadis je sahih i bilježi ga Ibn Mađe. Mi Bošnjaci smo oduvijek imali junake, hajrli domoljube i neimare i graditelje koji su gradili našu Bosnu i Hercegovinu kroz istoriju postojanja muslimana i Bošnjaka na Balkanu. Uzvišeni gospodar nas je počastio da kao mali evropski narod dostojanstveno i slavno nosimo baklju islama na prostorima Balkana i Evrope, da budemo uzor vjere, suživota i tolerancije sa dobrim ljudima. Nažalost je kroz istoriju bilo i još ima onih koji su nam osporavali i osporavaju našu vjeru, našu domovinu, našu kulturu i našu tradiciju. Mi iz džemata Ikra u Minhenu i tekako dobro znamo da je emanet koji smo preuzeli od naših starijih štafeta odgovornosti prema našima mlađima, pa zorno želimo sačuvati povjerenje i najefdalnije uraditi očekivanu zadaću i položiti ispit zrelosti. Baš zato se godinama nesebično zalažemo da Bošnjaci, ali i ostali muslimani u Minhenu i šire, da Islamska zajednica Bošnjaka u Njemačkoj dobije još jednu novu džamiju koja će biti centar okupljanja, centar obrazovanja i koja će odgajati najbolje i najplemenitije osobine i karaktere kod vjernika svih uzrasta i svih profila. Pozivamo sve dobre ljude, sve vjernike i sve muslimane da svojim prilozima podrže i pomognu realizaciju ovog Hajirli projekta u vrijednosti od 4,5 miliona eura. Da ugrade sebe, da uvakufe dio sebe u našu džamiju kako bi, inša Allah, svijetla lica i nurli čehre stali pred svoga gospodara. Naša dugogodišnja karavana je na putu i stoji pred svojim ciljem. To, inša Allah, više nije upitno. Pitanje je samo da li ćeš ti, poštovani brate i sestro, biti dio hajra, pa makar sa jednom markom ili makar sa jednim eurom, i pitanje je da li ćeš ti biti dio ove hajirli priče. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.